novi moćan alat u rukama policije Srbije. Građani se i prate i prisluškuju. Nema šanse da vas ne snimi 3 do 5 kamera. Ti ljudi su prebrojani u glavu. Ako neko procene da treba da bude na trgu Republike, bit će na trgu Republike. Ja sam u strahu. Pod budnim okom policijskih kamera beogradskim ulicama svakodnevno cirkuliše oko 2 miliona stanovnika. Beograd je istačkan najviše, a ono što se crveni su kamere koje imaju mogućnost biometrijskog nadzora. Neće moći da bude ulica značajnija, prolaz, izlaz ili ulaz iz grada gde će moći da nestane. Potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da Srbija kao i svaka zemlja može biti meta terorističkih napada, zbog čega će morati da uvede pametne kamere sa prepoznavanjem lica na ulicama. Ja ću samo podsjetiti terorističkih akata u Parizu, terorističkih akata u Londonu. Smatrate da mi živimo u nebezbednom gradu ili nebezbednom društvu? Ne, to niko nije rekao da mi živimo u nebezbednom gradu. Beograd jeste bezbedan grad i Republika Srbija jeste bezbedna, ali policija treba da ima ovakve mehanizme. U praksi za početak govorimo o takozvanoj terminalnoj opremi, koje su kamere. Pored kamera, ovaj sistem sadrži i mrežu koja praktično povezuje ove kamere sa centralnom tačkom, koja sadrži sistem za skladištenje videomaterijala, međutim takođe sadrži i sistem za analitiku. I taj sistem ima u sebi 8000 kamera, neki od njih su na stubovima, neki od njih su na policijskim automobilima, neki od njih su na uređajima koje policajci nose. To se ide jedan sistem koji se onda skladišti i analizira u nekom komandno-kontrolnom centru i tu se zadržavaju ti podaci. Prva stavka je takozvana detekcija lica. Nakon toga softver pravi mapu lica na osnovu ključnih karakteristika i zatim tako kvantifikovano lice se upoređuje sa nekom bazom podataka. Ako imate, na primjer, hiljade i hiljade fotografije ili sate i sate nekih snimaka, vi jednostavnim upitom možete programu da kažete šta da vam tačno pronađe u celom tom ogromnom materijalu. To znači da će MUP u svakom trenutku retroaktivno za 72 sata unazad imati bazu podataka svih lica koje se kreću kroz javni prostor, koje su kamere usnimile. Više od 40 opština i gradova u Srbiji kupila je sisteme javnog videonadzora i monitoringa saobraćaja tokom poslednjih 5 godina. Pitanje je po kom osnovu su nabavljali opremu koja se koristi za nadzor. Valjevo i Zrenjanin razvijaju sisteme pametnog grada. U Leskovačkoj opštoj bolnici otkriveno je da kamere mogu da prepoznaju do 8 lica u sekund. Zatvoru u Kragujevcu video sistem prepoznaje pol, starost, izraz lica i naravno identitet zatvorenika. U osnovnim školama postavljene su nadzorne kamere sa softverom koji prepoznaje potencijalno opasne predmete. One detektuju vatreno oružje, hladno oružje, palicu i sve, znači sve prepoznaje, sve u istoj sekundi javlja. Jedan od tih softvera radi po principu veštačke inteligencije. Srbija je dobila nove takozvane super radare. Obavlja automatsku detekciju nekoliko prekršaja. Prosečnu brzinu, prekoračenje, nepropisno preticanje, istekla registracija, vezivanje pojasa, korišćenje mobilnog telefona, prolazak na crveno svetlo. Cilj je da zapravo se ponašamo onako kako se ponašamo u inostranstvu. Svi poštuju propise. Zašto? Pa zato što ne znamo gde su ovakvi uređaji. Mi sve, što se kaže, radimo preventivno. Prevencija. Ono što je poseban problem u Srbiji, koja ima jako lošu istoriju kada govorimo o zaštiti podataka, jeste i niz zloupotreba do kojih može doći. Mi smo imali i slučajeve kada su snimci nestajali, kada je to bilo u interesu političkih elita. Ne postoji nijedan razlog da se građani brinu da će njihova privatnost biti ugrožena. Ovaj sistem ne funkcioniše na internetu, nego na našoj lokalnoj mreži. Da li ste nekad čuli da je neki haker upao i u bazu podataka o ličnim podacima, lične karte ili bilo koje druge evidencije? To je nemoguće. Na snimku koji je podelila učesnica protesta ispred Republičke izborne komisije vidi se kako nepoznata osoba u Viber grupi lista fotografije iz ličnih karti učesnika protesta. Ako ste se zapitali kako policija uopšte zna ko je bio na protestu, ako nije legitimisala građane, ovo je možda odgovor. Eko straža objavila je fotografije i snimke na kojima se vide ljudi koji, čini se, snimaju koristeći uređaj nalik na telefon sa antenom, a koji je navodno marke Huawei.
Šabić podsjeća da se upotrebljavala biometrijska identifikacija kada su ljudima stizale prekršajne kazne tokom blokada na protestima protiv iskopavanja litijuma. Prikupljanje i obrada biometrijskih podataka dobijenih tehnologijama za prepoznavanje lica zabranjeni su u Srbiji, osim u izuzetnim slučajevima, a tada je obavezno prethodno uraditi procenu uticaja na zaštitu podataka o ličnosti. Prvi nacrt izmena zakona o unutrašnjim poslovima javnosti predstavljen krajem 2022. godine predviđao je masovni biometrijski nadzor u realnom vremenu, na što su civilni sektor i pravnici za ljudska prava imali oštre zamerke. Inicijativa 1000 kamera zalaže se za zabranu masovnog biometrijskog nadzora u javnim prostorima. Kampanju Ne snimaj mi lice pokrenule su organizacije za zaštitu ljudskih prava u digitalnom okruženju, Share fondacija iz Beograda u koaliciji sa Evropskom mrežom za digitalna prava EDRI. I oni u stvari sad tim zakonom pokušavaju da upravo to da dobiju zakonski osnov, da oni smeju da prepoznaju lica, što do sada nisu smeli, ja mislim što je logično. Dakle, dokle god postoji manje invazivan način da vi ostvarite tu svrhu, a to je zaštita bezbednosti u konkretnom slučaju, ovo treba da bude poslednja od njih. Stavljanjem ovog zakona u proceduru u Skupštini i usvajanjem, jer znate da tamo imaju većinu, mi ćemo dobiti zapravo diktaturu. Priča se da treba da se smanji opasnost od terorizma i od kriminala, ali mi istovremeno od te iste vlasti čujemo da pretnja od terorizma nije velika, tako da ta oprema jedino čemu može da služi je zapravo za jedan sveobuhvatni nadzor nad građanima. To zapravo znači da neko ko kontroliše taj sistem u svakom trenutku može da zna da identifikuje gde se koji građanin nalazi. Taj građanin ne mora biti kriminalac, taj građanin može biti politički nepodoban, taj građanin može biti politički konkurent. Ono što je najgore je taj u stvari efekat zebnje gde se ljudi odjednom sad osjećaju da su pod nadzorom i više ne mogu da se ponašaju slobodno kao što bi se inače ponašali. Koliko je ljudi, Marko Obrenovac? Ukupno je oko 1195. Oko 6.000. 9.500. 2.490. Tačno 690. Nemojte da pokušate da nas prevarite time što ćete da ostavite telefone na jednom mestu, pošto smo našli još jedan način da pratimo ko, kako i kuda krši pravila koje je država propisala.